Gradska razvojna agencija u Banja Luci spremna je da nezaposlene osobe integriše na domaće tržište. Kako i na koji način, otkriće nam gošća naše kolege Imrana. U pitanju je Vesna Marinković, šef odsjeka za razvoj iz Gradske razvojne agencije u Banja Luci. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro još jednom tebi, veliki pozdrav svim našim gledaocima. Mi se nalazimo u prostorijama Gradske razvojne agencije u Banja Luci. Kao što si rekla, cilj naše posjete jeste jedan projekat koji ima za cilj integrisanje nezaposlenih osoba na tržište rada. O projektu, učesnicima i partnerima će nam nešto više reći ovo jutro moja gošća. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro gledaocima. Danas se dešava jedan sastanak projektni, o čemu je tačno riječ? Riječ je o, ajde da kažem, prvom formalnom prezentaciji projekta javnosti. Partneri su već itekako upoznati. Riječ je o projektu koji finansira Evropska unija putem Međunarodne organizacije rada, za koje je Gradska razvojna agencija prošle godine negdje u ljeto pripremila projektnu aplikaciju i dobila finansiranje u iznosu 259.200 konvertibilnih maraka. U tom projektu imat ćemo priliku da nezaposlenim licima koji su registrovani u Zavod za zapošljavanje Biro Banja Luka obezbijedimo osposobljavanje za deficitarna zanimanja i zapošljavanje. Koja su to zanimanja koja će biti integrisana na tržište rada i o koliko osoba je riječ? Riječ je o 60 osoba, znači koje možemo da kažem da obučimo u sektorima prerada metala, drveta, elektro, ugostiteljski sektor. I tu je riječ o zanimanjima koje su u stvari najtraženija. A to su, na primjer, zavarivač tih postupaka, alatničar, pneumatičar, hidrouličar, zatim pomoćni kuhar, zidar, fasader, električar, instalatir i tako dalje. Mi u stvari tu imamo 8 zanimanja za koja ćemo postupak osposobljavanja provesti u skladu sa Zakonom o obrazovanju odraslih. A tu je bitno napomenuti, znači da će svi polaznici na kraju uspješne obuke i položaj ispita dobiti certifikat koji je javno važeći, jer se program sprovodi u skladu sa Zakonom o obrazovanju odraslih. Ko su partneri u ovom projektu? Riječ je o mehanizmu podrške koji se zove, da tako kažem, lokalno partnerstvo za zapošljavanje. Naime, lokalno partnerstvo za zapošljavanje Banja Luka sastoji se, osim Gradske razvojne agencije koja vodi, njega čine grad Banja Luka, Zavod za zapošljavanje Republike Srpske, Biro Banja Luka, ustanove obrazovanja u ovom projektu, to su Mašinski fakultet, Ugostiteljsko-turistička škola, Srednjoškolski centar Optimus Nubl, Unija udruženja poslodavaca Republike Srpske i na ovom konkretnom projektu 20 kompanija iz ovih 5 sektora. Iza vas su već 3 ovakva projekta. Kakva su vaša dosadašnja iskustva i da li ćete u budućnosti nastaviti realizovati ovakve projekte? Jeste. Ovo je nama u stvari 3. projekat za koji smo dobili finansiranje u otprilike ovom iznosu svaki put. Riječ je o projektima koje podržava Evropska unija. Ovo je podrška lokalnim partnerstvima za zapošljavanje kroz LEP 2 program za koji Evropska unija podržava sa 4 miliona eura u ovom ciklusu. Mi smo prethodno imali već 2 projekta. To su projekti koji uglavnom podržavaju osposobljavanje zbog zapošljavanja nezaposlenih lica, pogotovo teže zapošljivih kategorija koji su registrovani na birovu, ali i projekti koji podržavaju pokretanje biznisa od strane nezaposlenih lica. Tako da smo i u prethodnom periodu, a i sad u ovom projektu imamo komponentu podrške za osnivanje biznisa, gdje provodimo obuku po ILO metodologiji za koju imamo certifikovanog trenera za osmisliti svoju ideju i započne svoj posao. Tako da i u ovom projektu kao i u prethodnim imat ćemo mogućnost da obučimo kandidate po toj metodologiji i dodijelimo financijsku pomoć za u ovom slučaju 5 kandidata od po 7.000 maraka za pokretanje svog biznisa. Mi smo ove godine pripremili 4. projekat na otvoren poziv Međunarodne organizacije rada. Iskreno se nadamo da ćemo, s obzirom da smo imali odlične rezultate u prethodnom periodu, dobiti finansiranje i za 4. projekat.
kako se zainteresovani kandidati mogu prijaviti na projekat koji je trenutno aktuelan? Jeste. Mogu se prijaviti u Gradskoj razvojnoj agenciji. U svakom slučaju biće objavljen javni poziv, znači za sve, za svih 8 programa osposobljavanja, kao i za ovaj dio komponente vezan za podršku osnivanju biznisa. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji projekat. Mi vam želimo puno sreće u realizaciji ovog projekta. Hvala i vama što ste zainteresovani za ovu temu. A mi sa ovim razgovorom završavamo naše današnje druženje. Ja se svakako sa vama družim i tokom ove sedmice, a do tada vam šaljemo srdačne pozdrave iz Banja Luke studio. Hvala najljepše, Imrane. Puno te pozdravljamo kao i tvoju gošću što je otkrila recept kako da se zaposle osobe sa biroa i da pronađu svoje mjesto na domaćem tržištu. A sada pričamo upravo